O merama za unapređenje poslovnog ambijenta i prevazilaženju trenutne ekonomske situacije razgovaralo se danas na sastanku čačanskih privrednika i predstavnika Privredne komore Srbije koji su boravili u Čačku. Predstavnici Privredne komore Srbije sastali su se i sa rukovodstvom grada, a posjetili su preduzeća Studio Maruška i radionicu Desert. Problemi u poslovanju čačanskih privrednika i uloga Privredne komore Srbije u prevazilaženju postojeće situacije bile su tema današnjih razgovora u Čačku. Predstavnici Privredne komore imali su priliku da saznaju više o inicijativama gradskog rukovodstva u stvaranju što posticajnijeg privrednog ambijenta. Mi smo u velikim problemima kao država. U ozbiljnom problemu se nalazi i Evropska unija kada pričamo o ekonomskim odnosima, a pošto naša razmjena je gotovo 80% sa Evropskom unijom, nemoguće da ne utiče na nas. Ali ima jedan deo stvari koji svakako možemo da uradimo i koji zavisi isključivo od nas, a to je otvorenost lokalne samouprave pre svega prema problemima privrede, koja treba da budu identifikovana i prenašena preko Privredne komore na republički nivo i uticaj preko ministarstva i preko vlade da se te stvari rešavaju. Želimo da imamo dobru saradnju sa Privrednom komorom Srbije, da nam Privredna komora pomogne u rešavanju problema koji su evidentni ovde i ja se nadam da će biti nekih rezultata. Delegacija Privredne komore Srbije posjetila je danas i studio Maruška u Preljini, sada već poznata firma i brend u kreiranju i proizvodnji svilenih marama, ešarpi i kravata za najpoznatije ljude u svetu, nastala je zahvaljujući neverovatnoj upornosti i velikom radu. Proizvodi na hiljade ručno oslikanih i unikatnih marama i ima 12 stalno zaposlenih radnika. Naravno, Privredna komora nam i ovdje u Čačku jako puno pomaže, ali mislim snaga predsjednika Privredne komore je mnogo veća da nam pomogne plasman na strano tržište. Znači, on mora znati šta mi proizvodimo, šta radimo, da bi bukvalno u svakom svom kontaktu, u svakoj prezentaciji rekao to mi imamo u Srbiji. I to je ona snaga koja nama treba. Na putu osvajanja svetskog tržišta, nažalost, nije bilo dovoljne podrške države, pa tako u Srbiji ima mnogo malih preduzeća, uspješnih žena koji izrađuju proizvode svjetskog kvaliteta, ali su prepuštene same sebi. Članica Udruženja poslovnih žena Nadežda Petrović u Čačku je i Zorica Selaković, vlasnica radionice za izradu torti kolača Desert, osnovana još 1990. godine. Prošle su me sve oluje i bure, ali verujte da je sad ova najteža. Znači, stvarno, sad se izboriti sa svim ovim problemima koje su nastupile ne samo kod mene u kriza, nego kriza uopšte u zemlji i u cijelom svijetu, vrlo teško. Posle Beograda, čačanske preduzetnice zauzimaju veoma visoko mesto i po broju osnovanih preduzeća i radnji koje se vode na žene, ali takođe i po aktivnostima koje obavljaju i koliko su uspešno u poslu. Ako uzmemo neke statističke podatke, mi smo otprilike tu na nivou Srbije, malo smo loši što se tiče, na primjer, radnji gde su vlasnice žene, ali negde prosek na nivou Srbije 33% radnje da su registrovane gde su vlasnice žene, a u Čačku je negde to oko 28%. Privreda Srbije mora se kretati u pravcu evropskih integracija. Privredna komora mora da postane servis privrede. Osnovni prioritet je mobilisanje i usmjeravanje svih kapaciteta komorskih sistema na pomoć privredi, promociju privrednih potencijala i privlačenje inostranih investitora. Privreda, usled nedostatka informacija, nedovoljno koristi mogućnosti komorskog sistema, istakao je predsjednik Privredne komore Željko Sartić.